svi automobili koji se od 2022. godine budu proizvodili u zemljama Evropske unije moraće da imaju ugrađen alkolok uređaj. Ovaj uređaj onemogućava vozaču da pokrene vozilo ukoliko je pod dejstvom alkohola. Dakle, pored volana imate jedan uređaj sličan onom uređaju koji policija koristi za testiranje vozača da li voze pod utjecajem alkohola, i da bi vi pokrenuli vozilo, vi prvo morate da dunete u taj uređaj. Ako imate ako ste konzumirali prije toga alkohol, vozilo neće moći startovati. U Srpskoj je prema podacima MUP-a od januara do novembra ove godine registrovano 9249 saobraćajnih nezgoda u kojima je poginulo 108 lica. U 901 nesreći bar jedan od učesnika je bio pod dejstvom alkohola, a u 326 nezgoda uzrok nesreće je bio preko 1,5 gram po kilogramu alkohola u krvi. Alkolok je efikasan, ali bi prvo trebalo riješiti neke tehničke stvari. Prije svega izmjene i dopune zakona o bezbjednosti saobraćaja, slažu se stručnjaci. Nakon toga, kada imate to definisano u zakonu, ko će ugrađivati to u vozilo, na koji način, to mora biti standardizovano, dakle uniformno u svim vozilima, ne može svako ugrađivati to. Sljedeći korak je odrediti prema kojim kategorijama ga uvesti, kaže dalje Marić. To su povratnici u kršenju zakona bezbjednosti saobraćaja. U ovom slučaju, je li oni koji su sankcionisani da su vozili ili pod dejstvom alkohola. Prema tome, ti povratnici, oni da snose i troškove ugradnje toga ukoliko bi to bilo uvedeno, i na neki određeni period, je li, da se prate, dakle, pazite nešto, vi morate imati i na svakih 6 mjeseci i godinu dana i servisiranje tog sistema. I ko će pratiti to? Prema tome, prema određenim kategorijama, da, čak možda i prema vozačima početnicima, dakle do 2 godine vozačkog staža. Prema podacima MUP-a Republike Srpske, do novembra ove godine iz saobraćaja je isključeno 22.715 vozača, od čega 18.023 zbog vožnje pod utjecajem alkohola. Najveća izmjerena količina alkohola u krvi u istom periodu, na primjer u Bijeljini, prema podacima policijske uprave, bila je čak 3,2 promila. Ovakva statistika ujedinila je mišljenje građana o alkolok sistemu. Podržavam to. Kad bi se uvelo, mislim da bi dosta živih glava ostalo. Smatram da je to ispravno. Zašto neko pod dejstvom alkohola uopšte i da sjeda u automobil, mislim da pravi problem. Sigurno da treba, po toliko udesa se dešava. Počne da položi vozačku s jednom i nogom u groba. Kad sjede u auto, onda je već i drugu nogu stavio. Samo je njegov izbor kako će da završi. Dakle, jedinstven je stav da bi sistem doprinio većoj sigurnosti u saobraćaju, ali uz dodatne mjere, kao što su kampanje o alkoholu kao jednom od vodećih uzroka saobraćajnih nesreća. Pored toga, smatram da bi efikasnija mjera bila izmjena i dopuna zakona, pooštravanje sankcija, pooštravanje kazni, kada je u pitanju upravo ova kazna, to jest ovaj prekršaj. Vi imate sada da za taj prekršaj u roku od 8 dana neko dođe i plati kaznu, plati pola od propisane kazne. Pojedine kompanije zemalja u regionu ugradile su alkolok uređaj u automobile zaposlenih. Prema procjeni Evropskog savjeta za bezbjednost saobraćaja, 5000 života godišnje bilo bi spašeno na evropskim putevima ukoliko bi svi vozači bili trijezni, kažu iz Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske.